Forum seniora gradskog odbora SDP-a u Zenici najoštrije protestuje zbog načina na koji vlada Federacije Bosne i Hercegovine namjerava donijeti reformske zakone iz oblasti penzionog i invalidskog osiguranja. Neće biti javne rasprave, što je za ovakve zakone poslovnička obaveza. Neće biti moguće ulaganje amandmana, što sve skupa upućuje na bahatost vladajuće većine, koja je na isti način već usvojila neke krucijalne zakone, navodi se u saopštenju. Osuđujemo netransparentnost izrade i brzinu kojom se ovi zakoni žele donijeti u parlamentu, navodi se u saopštenju. Predsjedništvo Foruma seniora zahtjeva da se izvrši bodovanje svih penzija, a ne samo onih koje će biti obračunate od stupanja na snagu Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Insistiraju da se sva penzijska prava koja ne proizilaze iz neuplaćenih doprinosa refundiraju iz federalnog i državnog budžeta. Problematika koju tretiraju ovi zakoni obuhvata više od polovine cjelokupnog stanovništva u Federaciji Bosne i Hercegovine. Upravo zbog toga osuđujemo netransparentnost izrade i brzinu kojom se ovi zakoni žele donijeti u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, navodi Forum seniora Zeničkog SDP-a u današnjem saopštenju.